Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović razgovarali su danas sa predsednikom odbora Nemačkog Bundestaga za odnose sa Evropskom unijom Ginterom Krihbaumom o evrointegracijama Srbije, saradnji sa Nemačkom u nastavku pristupanja, reformama koje se sprovode u procesu evrointegracija, prilikama u regionu, bilateralnim odnosima i drugim temama. Kompromis ne može da bude ispunjavanje svih želja albanske strane, a da Srbi moraju da prihvate sve što žele, jer u protivnom oni će biti krivi za slom bilo kakvih razgovora i pregovora, rekao je danas predsednik Aleksandar Vučić na zajedničkoj preskonferenciji sa predsednikom odbora Bundestaga za evropske poslove Ginterom Krihbaumom. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić i predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišli su danas radove na regionalnom podsistemu za navodnjavanje Tisa-Palić u naselju Gabrić kod Subotice vredne više od 4,7 miliona evra. Premijerka je poručila danas da će na kraju mandata vlade koju vodi poljoprivreda u Srbiji izgledati potpuno drugačije i biti otpornija na vremenske prilike i klimatske promene. Kao i do sada navodnjava svega se 3% poljoprivrednog zemljišta u Srbiji, a da će na kraju mandata njene vlade biti najmanje 8%, odnosno pod navodnjavanjem će biti oko 100.000 hektara umjesto sadašnjih 24.000. Pokrajinska vlada obezbedila je sredstva za pripremu projektne dokumentacije, a ovakvi projekti nastavit će se i u drugoj fazi gdje će kroz 13 projekata na oko 60.000 hektara biti pripremljena osnova na kojoj će poljoprivredne zadruge i poljoprivrednici povlačiti kanalsku vodu do svojih poljoprivrednih površina, rekao je predsjednik Mirović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici po nalogu nadležnog tužilaštva podnijeli su krivičnu prijavu u redovnom postupku protiv dve osobe iz Banovaca zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivična dela teška krađa i uništenje i oštećenje javnih uređaja na štetu Direkcije za vodene puteve. Osumnjičeni se terete da su na Dunavu kod Banovaca podesnim alatom isekli metalni lanac, a zatim uklonili škopac, vrtuljak, radarski reflektor i lampu sa bove, na kojoj se nalazila oznaka 1603. Lampu za bove osumnjičeni su potom odvukli do obale reke i pokušali da utovare na kamion, u čemu ih je sprečila policija. U toku je redovna akcija odnošenja kabastog otpada u svim naseljima opštine Stara Pazova. Nakon što su se prošle subote Novopazovčani i Golubinčani rešili kabastog otpada, sutra kabasti otpad biće odnešen u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Meštani su dužni da ovu vrstu otpada iznesu ispred svoje kuće pre 7 časova, a radnici javnokomunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova će tokom dana isti odneti. Akcija se nastavlja i sledeće subote kada će se po kabasti otpad ići u Podunavlje. Ovo je jedna od dve redovne akcije koje se sprovode s proleća i s jeseni. Ovog vikenda u glavnom gradu Slovačke biće održani Dani Stare Pazove. Ova manifestacija treba da promoviše i predstavi sve potencijale staropazovačke opštine od privrede do sporta, a održava se po prvi put. Večeras u starom delu grada u Zičijevoj palati će biti otvorena izložba akademskih slikara, nakon čega će biti koncert klasične muzike i predstava krčma na glavnom drumu u režiji Miroslava Benke. U subotu će se na glavnom gradskom trgu od 12 do 18 časa pesmom i igrom predstaviti omladi Kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove i folklorni ansambl Klasi Slovačkog kulturnog umetničkog društva Čmelik iz Stare Pazove, Tamburaški orkestar Ljubinka Lazića i grupa Pangea Boys iz Nove Pazove. Pored toga, učešće uzimaju i sva udruženja žena iz cele opštine koje će predstaviti narodnu tradiciju i gastronomiju ovog kraja, a svoj štand će imati turistička organizacija Stare Pazove. Ujedno će biti prikazan dokumentarni film u produkciji radiotelevizije Stara Pazova. Ova manifestacija ima za cilj unapređenje saradnje na svim nivoima. Organizacija Crveni krst Stara Pazova danas je organizovala takmičenje iz prve pomoći na rasadniku brest. Učesnici su bili podeljeni u dve kategorije, podmlatka i omladine. U prvoj kategoriji je bilo 8 ekipa i to učenici osnovnih škola iz Stare, Nove Pazove i Vojke. A u kategoriji omladine nastupilo 3 ekipe iz Staropazovačke gimnazije i Srednje ekonomske škole. Zadatak takmičara je bio zbrinjavanje povređenih lica u saobraćajnoj nesreći i kardiovaskularna reanimacija. Po ocenama sudija, ovogodišnji pobednici su kategorije
Bori podmatka učenici osnovne škole Heroj Janko Čmelik, a od starijih to su bili krstaši iz Staropazovačke gimnazije, koji će nastupiti na pokrajinskom takmičenju 2. juna u Kovinu. A pošto je 11. maj nacionalni dan davalaštva krvi za sve učesnike takmičenja, je održano i edukativno predavanje. Sanja Ilić i Balkanika su u finalu 63. pesme Eurovizije. Savršeno uvežbani nastup i pesma Nova deca doneli su na mesto među 26 zemalja u subotnjem spektaklu. U drugoj polufinalnoj večeri su prošli još i Moldavija, Mađarska, Ukrajina, Švedska, Australija, Norveška, Danska, Slovenija i Holandija. Srpski teniser Dušan Lajović poražen je danas u četvrtfinalu turnira u Madridu od južnoafričkog tenisera Kevina Andersona sa 2-1 u setovima. Podsećamo, Lajović je juče savladao Argentinca Juana Martina del Potra, što mu je omogućilo plasman u četvrtfinale. Lajović je napravio najveći uspeh u karijeri savladavši 6. tenisera na ATP listi. A fudbaleri Omladinca dočekaće sutra u Novim Banovcima u 26. kolu Srpske lige područje Vojvodina Mladost iz Bačkog Jarka. Radnički iz Nove Pazove će igrati u Subotici protiv Bačke 1901, a Dunav iz Starih Banovaca će u nedelju biti gost Železničara u Pančevu. U 26. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo iz Stare Pazove će u nedelju igrati sa Hajdukom u Beški, a u Belegišu u opštinskom derbiju sastaće se Podunavac i Sremac iz Vojke. Jadran će u Golubincima u 26. kolu Sremske lige dočekati budućnosti Salaša Noćajskog. Sve utakmice će početi u 16:30. Vreme sutra sunčano i toplo, jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna 29 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno.